godinu dana zainteresovanost za anticelulit tretmane je znatno veća nego ranije, zato što je ova metoda neagresivna i skoro gotovo bezbolna, za razliku od klasičnih anticelulit masaža. Koliko je tretmana potrebno da bi se uočile prve promene? Pa prve promene se vide uglavnom nakon 5. tretmana, ali je neki optimum 10 tretmana. To sve naravno zavisi od tipa celulita, kao i godina klijenata, njegovih navika u ishrani i fizičkih aktivnosti. Od čega zavisi cena tretmana? Cena tretmana zavisi od regije tela koje se tretira, a i od broja potrebnih tretmana. Maderoterapija se može primenjivati podjednako kod žena kao i kod muškaraca.